svojevrstan nastavak investicije od prošle godine. U redu se ova saobraćajnica duži nekih 300 metara sa izgradnjom novog kružnog toka. Radovi su krenuli pre otprilike dve nedelje, trenutno su zemljani radovi, da kažem, aktuelni. Skida se postojeća asfaltna podloga, ugrađuje se novi tampon, zamena tla. Vidite, u ovom delu prema Kijevu je već krenula i ugradnja bekaton kocki. Ovdje će biti 62 parking mjesta samo u ovom delu ulice. Prošle godine tamo urađeno još nekih 150, tako da preko 200 parking mjesta će biti na ovom potezu od Pirulnog mosta do gradskog stadiona. Također rečeno, radi se zamena vodovodne i kanalizacione mreže, bit će nova javna rasveta, nakon svega toga sledi obeležavanje horizontalnom i vertikalnom signalizacijom. Inače, ugraditi se dva sloja asfalta na kolovozu, debljine 11 cm i jedan sloj asfalta na parking mestima. Kao sam rekao, bit će i zelenila, bekatona, negde oko 1500 kvadrata pod bekatonom, negde oko 1000 kvadrata pod zelenilom i negde oko 3500 kvadrata pod asfaltom. Vrednost ove investicije je oko 36 miliona dinara, a izvođač je pilotska firma AD Drumovi.